bude bio precizan Radnički prvoligaš, ukoliko ne, uzbuđenja se nastavljaju, svi su naravno na gradskom stadionu na nogama. Evo, delegat Fudbalskog saveza Jugoslavije kaže da on isto tako navija kao i mi za Radnički iz jednostavnog razloga što je publika ovakva kakva jeste. Ognjen Koroman, da li je prva liga? Da! Sve je gotovo, Radnički je prvoligaš nakon boljeg izvođenja penala. Kragujevac je u prvoj ligi 5-4, svih petorica fudbalera Radničkog bili su precizni i jasno je da će sada uslediti veliko slavlje. Na tribinama zaista izvanredna atmosfera, teško naći reći u ovim trenucima. 22 godine Kragujevac je čekao prvu ligu i evo sada Radnički je među fudbalskom elitom tamo gde mu je i mesto, pre svega zbog ovih sjajnih ljudi koji su ekipu izdali do konačnog uspeha u, rekao bih već sada, i istorijskih 90 minuta. Ponovimo još jednom, Radnički je novi prvoligaš, novi član fudbalske elite. Posle 90 minuta Vele Ivanović je doneo minimalnu prednost, a zatim nakon izvođenja 11-teraca Kragujevčani su bili presevni, imali više živaca. Nebeska pravda zadovoljena danas na gradskom stadionu. Ove scene nikada neće biti zaboravljene. Sada se naravno na terenu priprema prava fešta i dok zvanični spiker nabraja sve igrače koji su učestvovali u ovom istorijskom uspehu, još jednom sve čestitke fudbalskom klubu Radnički u ovoj godini koja je bila zaista prepuna i fudbalskih potresa i fudbalskih lomova, u ovoj fudbalskoj sezoni koja je počela izuzetno